بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Braćo i sestre u dini islamu, kroz ovih protekli 14 stoljeća muslimani su probali sve sisteme koji su prohujali ovom našom planetom. I u svim tim eksperimentima bili su gubitnici. Zašto? وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. Allahu pripada istok, bivša Perzija ili Rusija, Sovjetski savez ili Vizantija i Amerika. I kuda god se vi okrenete, tu je Allah subhanahu wa ta'ala, ali ili zadovoljan sama ili nezadovoljan. Pobjeći od njega ne možete. Allah subhanahu wa ta'ala je ponudio cijelom ljudskom rodu recept spasa. Je kaže Sa'ad billah, لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Mi vam objavljujemo Kur'an. Ako budete živjeli Kur'an, nećete biti zaboravljeni od svog gospodara. Zikrukum. Sjećat će vam se. S obzirom na činjenicu, فَذْكُرُونِيَ ذِكُرْكُمْ. Spomenite me, pa ću pojedin spomenuti ja vas. A ko si ti čovječe, da te tvoj stvorite spomenuti? Od čega te sporio? Mimma in mahim, od bijedne tekućine, koje se insan stidi ako slučajno padne na njegovu odjeću. Prokockati tu šansu znači biti lišen razuma, pameti. Fala takiru. Kaže Rab subhanahu wa ta'ala, pa jeste li pametni? Jeste li normalni? I dakle, možeš birati što hoćeš, ali najbolje je ono što ti Allah odabrao. Ako ti se dopada tvoj lik u kojem te je Rab stvorio, kako ti se ne dopada Islam kad je Islam znatno ljepši od tvog lika? Kako? Jesi li svjestan? Dakle, časti koju ti Allah subhanahu wa ta'ala ukazao kroz Kur'an. Zato ja poručujem prvo sebi, da otvorim Kur'an. A prije toga moram otvoriti srce, jer Kur'an je suviše velik da bi stao prazno srce. Da otvorimo Kur'an. Pa ćeš muslimanu kad otvoriš Kur'an naići na jednu nepobitnu činjenicu kojom se ponosi današnji suvremeni čovjek. Čime se, na primjer, ponosi Europa? Ponosi se kulturom. Čime se ponosi Amerika? Ponosi se kulturom. A šta ti misliš, musliman, ko je najkulturniji na svijetu?
tajna koju, na koju nažalost nije dao odgovor suvremeni svijet. Niti zapad, niti istok. Najkulturniji je onaj koji je najzahvalniji. A kako počinje tvoj Kur'an? Objava koja je došla Muhammadu sallallahu alaihi ve sellem. Jel počinje amantu billahi rabbil alamin? Ne? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Da bi drugo, da bi Resul sallallahu alaihi ve sellem kazao u jednoj predaji, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu dželešanu. Znači, Kur'an počinje sa kulturom, sa odgojem, sa bontonom. Koja to knjiga još počinje s time? Čak Allah subhanahu wa ta'ala kaže za sebe, kana Allahu shakiran alima. Allah je zahvalan. Pa kako, subhanallah, kad ti daje nagradu koju ne možeš nikako kroz matematiku spravesti. Radi jedan dan u ime Allaha, pa pomnoži sa 10 ili sa 700 puta. Samo jedan dan. Wallahi, neće biti matematike koja će tu moći obuhvatiti. Jer je to tajna. A? Kaže Rabb subhanahu wa ta'ala, sad billah, ma jaf'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum. Neće vas Allah kazniti ako budete zahvalni. Pa onda mu'min. Allah. To će reći da onaj koji ne zna biti zahvalan, kulturan, odgojem, ne zna ni vjerovati. Pa pazite, molim vas, šta je Resul sallallahu alaihi ve sellem kazao? Zašto je zaradila jedna žena džehennem? Je li ukrala? Nije. Je li učinila blud? Nije. Je li neka ga ubila? Nije. Nego. Zatvorila mačku, nije joj dala da jede i ona ugina. Gospoda iz Evrope. To osvaja svijet. I tome se ne mogu granice postaviti. Ne mogu se granice postaviti. Prema tome, samo što otvorim Kur'an, on me usmjerava da budem najpošteniji, najčestitiji, najbolji, najkulturniji, najiskreniji. I zašto je svaki sahabija radijallahu an bio Kur'an koji hoda? Možeš se jednostavno suprotstaviti Kur'anu u Rafi. Nikakav problem nije. A suprotstavi se Kur'anu u srcu. Šta je Kur'an u srcu? Šta je Kur'an koji hoda? Kur'an u srcu, Kur'an koji hoda je, braćo, alladhina yu'minuna bil ghaib. Oni koji vjeruju u tajnu. Samim tim što vjeruju u tajnu, da hum fatihul ghaibi wal ard, Allahu pripadaju ključevi tajni nebesa i zemlje. Samim tim Allah dželle šanuhu kada
se istinski rob njegov preda njemu svim svojim bićem, obavezuje se tako mi Allaha da ga čuva. I kad god treba da ga sakri od njegovih neprijatelja. Malo promislimo. Manje više, svi smo Mektebu učili imanske šarte. Imanske islamske istine vjere. Od 6 imanskih šarta, 4 su gajbe. Nije slučajno. 4 su gajbe. Vaku to bi njiva rasuli. Samo, ono sve gajbe. Zašto Rab subhanahu wa ta'ala to tako sradio? Jednostavno, da bi ti bio šifra, formula koju ne može dušmani nikako pročitati. Do koje ne može doći. Alladine yuqimuna sada. Odmah. Znači, nakon što je Allahov rob povjerovao u tajnu, povjerovao istinski u Allaha dželešanu, u njegove meleke, postavio, postao svjestan činjenice ma jelfidu min kaulin illa radejih raqibu da atid, da ne može progovoriti jedne riječi, a da kamera ne funkcioniše. Da me kamera ne funkcioniše. Zašto mislite, zašto su ljudi pošteni u ovim marketima? Video nazar. A za trenutka nestane struje, batal video nazar. Allah video nazar. Ne može se od njega povići. Tek tada, poslije toga dolazi alladine uqimuna salata. Oni koji klanjaju namaz. Prvo povjerovati u tajnu. Pa onda na namaz. Interesantno. Allah subhanahu wa ta'ala za svog poslanika sallallahu alaihi wa sallam kaže sa'ad billah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawm al-akhir. Vi imate u Allahom poslaniku najbolji urnak. Ali, da li je Rasul sallallahu alaihi wa sallam svakom uzor? Nije. Nije. Nije uzor, jer koje srce ne može apsorbovati, jeli, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao prvaka svih vremena, svih naroda, njemu nije uzor. Jer bio Ebu Lahabu, omića. Bliža je to rodmina. I svi su ga zvali El Amin. Dakle, nikad nije slago. Nikad nije ukro. Nikad nije zakino. Nikad nije prevario. Ali ima Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uzor. Jer je Allah, poslanik, uzor za onoga koji računa da će se sresti sa gospodarom Muhammeda. Allahumma salli ala Muhammedu wa ala. Koji računa na to, kako kaže Rab, nadhu mevazina al-qista li javmi al-qiyama, fa la tuzlamu nafsun šeja. Mi ćemo postaviti vagu na sudnjem danu, gdje neće biti nikakva nepravda zastupljena. Istina, zapomagat će oni koji su pokoskali dunjalučku šansu, mali hadal kitabi, šta je ovo u knjizi? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha, ne ostavlja ni malo ni veliko. Kod Allaha sitnica nema, kod njegove melike nema sitnica,
a da nije zabilježena. I dakle, tek poslije toga vjernik ide na namaz. Koji je, braćo, koji je bio najveća tajna za neprijatelje Islama svih vremena? Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Vidite, govorimo mi o hrabrosti, o junaštvima. Ali, vi znate da je Ali radijallahu anhu bio pojam hrabrosti, snage. Ali kad ga pitaju, ko je najhrabriji, najsnažniji, pomisli su ashabi da će on kazati ja sam. Ne. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jer mi smo se sklanjali njemu iza leđa kad nam je bilo najteže. Allahu akbar. Allahu akbar. Zašto? Zbog toga što je svakom neprijatelju Islama bilo najteže doći do Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Allah ga čuva. Jednog dana, kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je klanjao u haremu Kabe, u same Kabe. Nije naš Resul sallallahu alaihi ve sellem razmišljao o tome da li će ga vidjeti Mekka i kako će reagovati Mekka. Zašto? Zato što je namaz naredio gospodar cijelog svijeta. Nije Mekka ni Medina. Kada ga je vidio Amr ibn Hišam, Ebul Hakem od Mina nazvan od svojih neznalica, a Ebu Djahl nazvan od Allahog poslanika, otac neznanja. Kaže, Muhammede, ako te više jednom vidim da klanjaš, kaže, ja ću pogaziti tu tvoju glavu koja pada na srcu. A tada muslimani malobrojni. Hem su malobrojni, hem su onako i ekonomski nemoćni i nemaju znači ni hrane, ni oružja, ničega. Ali shvatite da je Resul sallallahu alaihi wa sallam istinski povjera u Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto kao što svaki čovjek vjeruje da udiše kisik, izdiše ugljen dioksid. Ebu Džahl je zaprijetio. I on će se odazvati na taj šeitanski termin. Ali, belaj, vekane šeitanu li insani hadula, šeitan čovjeka ostavlja na sjedilu, ko sa njim tikve sije o glavom pusaju. Došao je on, na zakazani termin došao Resul sallallahu alaihi wa sallam na zakazani termin sa svojim stvoriteljima. Nije se osvrtao na prijetnje,
na snage sa kojim raspolažu mošnici. I na nemilost. Jer ne dao vam Allah da kafir pokaže svoju nemilost prema vama. Kad je on zaprijetio, onda su meleki zapisali. Ve inne aleikum le hafidhine. Kiramen katibine i alemune ma tefanu. Nad vama. Od ozgo se vi posmatrate. Bdiju čuvari, kojima ne može ništa promaći. Časni pisari, ne možeš ih potplatiti. Oni znaju što vi radite. Allahu Rasul sallallahu alaihi wa sallam je otišao na ruku. Subhana rabbi al-azim. 3 puta onako. Jer zna kome on čini ruku. Pa subhana rabbi al-a'la također zna kome čini srdu. Ebu Džehl došao, blokirao. Ni jednog pokreta. Allahu Rasul sallallahu alaihi wa sallam kao nije ga ni primijetio. Ima jedna ovako lijepa zgoda, nije skladno poređenje, ali anegdota je. Kaže jednom prilikom je došao miš da izaziva lava. I kaže, lav se probudi i veli, idi mi se očiju, nemoj da kvarim sve brke. Bijeban si, suviše si bijeban da se tobom okupiram, da se tobom upošljavam. Kaže, apsolutno ni jednu reakciju. Pa su ga pitali, o Ebul Hakeme, što ne ispuni svoje obećanje? Kad si obećao, zna, čitao Mekka. Kaže on, ja bih to učinio. Ali kaže, ja sam vidio, kaže, ispred sebe vidio Hendak, kanal, pun vate, pa vidio svoje braće, svoje mjesto u Džehennemu. Jer nema junaka pred Džehennemom. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, sad bila yuriduna yakhruju minan nar, wa ma hum bikharijina minha. Nema kafira od Adama alejselam do kıyametskog dana neće biti kafira koji neće tražiti žel da iziđe iz vatre. Ali neće. Zašto? Velahum azabun muqim. Dobio je i kanu. Jel? Ova braća koja baratala s arapskim jezikom znaju taj kana. Dobio je on baradišnu vizu u džahennemu. I više se iz njega ne izlazi. Kaže, rob, Bila, interesantno, taj slučaj gospodar tretira u suratul Alaq. U suratul Alaq. Sura, dakle, prve objave. Musliman, kad umoriš, uroniš u more Islama, kad uroniš u more nauke, moraš znati da je Allah mora biti gornja.
I niko ti vjeru na ovom svijetu ne može zabraniti. Jer ne zaboravi da nikome rab subhanahu wa ta'ala nije dozvolio pristup srcima ni svojim melekima. Ni melekima. Pa čovječe, ako Allah tvoje srce čuva za sebe, čemu onda? Strah? Čemu strah? Ako on obavezuje, se obavezuje da se čuva, kakva panika? Kaže, rab, as'ad billah, ara ajta alladhi yanha, abdani da sala. Jesi li vidio? Onoga koji pokušava da zabrani namaz, da ospori, ospori pravo licu koje želi da učini sežu. Jesi li vidio? Zar se namaz može zabraniti? Ne. I kaže, kad sam vidio tu vatru, taj hendak, ja sam bio paralizan. Da, ali je to jedan sekundarni prizor o Ebu Džehle. Jel? Šta te čeka tek na ahiretu. I kaže Allah Želešanu, pazite kako završava suru. Kella la illam yantahi. Nipošto se to neće desiti. Allahu poslaniče, ummeta Islama. Allah subhanahu wa ta'ala traži da kažete hoćete vjeru. I da stavite na raspolaganje svoje imetke i svoje živote. Wallahi, ostalo je Allahova briga. Ako se ne bude prošao toga, lenesfa'an bin nasije, mi ćemo ga uzeti za prednji dio glave. Kako mi kažemo, kiko, ili perčin. Jel? Interesantno, tad je insan najnejači. Koga, da je ne znam koliko snažan insan, ako si uspio da uhvatiš ga za ovaj dio glave, kapitulirao. A šta misliš čovječe kad te rab uhvati? Sa svojim maratima. Interesantno ovdje, opet tražim halala od ove braći koja se ne služe arapskim jezikom u kojem se mjeri služe onima, onih kojima je Allah Želešanu odredio da se bave time. Lenesfan. Le pojačanje. Lamu ta'kid. Ali ovdje je interesantno sada, zašto nije kazao lenesfe'anna? Iz jednostavnog razloga ne treba to za Ebu Džehla. Nije on dostojan toga. On je poput jednog bijednog komarca. Nema potrebe. Isto kao što je Allah Želešanu, pazite, kad je u pitanju jedan narod. In kanet illa sajhatan vahidatan, fe iza hum khamidun. Dovoljan je samo jedan glas, jedan strašan uzvik, krik. Šta se desilo sa narodom? Hum khamidun. Svima su srca popucala. Evo, braćo, znate šta su din dušmani bacali na ove naše gradove i na sela? Kakve se projektile? I interesantno, izdržali. I djeca se rađala, živo se odvijao. Zamislite sada Allahovog projektila, braćo draga, da nas Allah Želešanu sačuva,
samo jedan glas. I to je tajna koju ne mogu din dušman da pojme. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ja hasrtan alibad, o tragedije ljudi, ma je tihim mir rasulin la kanu bihi jestehzijun, nijem došao nijedan poslanik da ga nisu, jeli, u lažu gonili, da ga nisu smatrali ljudi, a ludim, da se nisu sa njim izigravali. Vidite dakle, ko je bio na strani Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Jesu ga mogli ashabi zaštititi? Nisu. Tek nakon, ne znam, da tako kažemo, jeli, možda desetak godina će uslijediti hidža, jel'a? Nisu ga mogli zaštititi. Zaštiti bi, rado bi žrtvovali život za njega. Ali nisu mogli. No, ipak, Allah je uzeo na sebe da ga zaštiti. To je dakle prvi slučaj. Pazimo sad, pratimo Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Pratimo ga kroz hijđru. Kroz hijđru. Mi hijđru nerijetko doživljamo kao jednodnevnu manifestaciju. Šta je rekao? Čini mi se Nuh alejhiselam, inni muhađirun ila rabbi. Ja cijelog života selim svom gospodaru. Muhađir svom gospodaru. Innehu sehdin. Ibrahim alejhiselam. Jazakallahu khair. Inni muhađirun ila rabbi. Innehu sehdin. Ja činim hijđu svom gospodaru. A on će me uputiti. On će mi pokazati put hijđre. On će mi pokazati put hijđre. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam prije nego li što je učinio hijđru, budno su pratili neprijatelji islama. I nastojali normalno da po svaku cijenu ometu to. Pa su napravili tajni sastanak. Tajni sastanak napravili. Koji im je presjedavao Amr ibn Hišam ili Ebu Leheb ili Ebu Hakem, otac neznanja ili kod mušrika otac mudrosti. I kaže, kada je počeo taj sastanak, Ebu Leheb veli, slušajte, moramo hitno donijeti odluku koja će zaustaviti djelatnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da se više ne spomene la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Tada je, kaže, uzeo riječ Amr ibn Hišam ili Ebu Lehev. I kazao je sljedeće. Slušajte, molim vas, da bismo bilo šta uradili, moramo polako govoriti. Jer ako budemo glasni, čuće Muhammedov gospodar i sva naša strategija je propala. Subhanallah. Interesantno, vidite, braćo, mada
Mada je bio, dakle, kafir sa dna kace, kako naš narod kaže, ipak kaže, ako nas čuje Muhammedov gospodar, Allahu Ekber, Allahu Ekber, sva nam je propala. Međutim, samo što je to Ebu Džehl izgovorio, Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleka Džibrila, interveniši. I kaže, sad bila va sirru kaulakuma ičherubi. Da li vi, kaže, to činili tajno ili javno? Innehu alimun bidati sudur. Allah zna ono što kriju srca. Isto kao što kaže na drugom mjestu, Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah zna ono što krijete. Ja, Rabbi, da smo ovoga svjesni, braća draga, Wallahi, ne bi nam mogao niko stati na put. Isto kao što je, su mene pitali svoje vremeno u Njemačkoj, kolika će biti Bosna? Rekao sam, Wallahi, bit će onolika koliko bude muslimana. Ni manja, ni veća. Koliko bude onih koji se iskreno predaju Allahu, tolika će biti Bosna. A tada sam poručio našoj braći i sestrama, koji su tada živjeli tamo, rekao sam, vraćajte se, braćo islamu. Budite tajna za vaše neprijatelje. Šifra do koje ne mogu nikako doći, ne mogu je nikako otključati. Jer to vam je bio i Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Živite islam tako da uzdignete ove koji žive oko vas. Da počnu prihvatati islam iz vaših života. Ne iz knjiga. Jer život iz života je najjači islam. Zašto su bili ashabi radijallahu anhu najbolja generacija? Da budemo jasni, već tabiini su znatno više znali od ashaba radijallahu anhu. Tebe i tabiini, još više, ali nisu bili ashabi radijallahu anhu. Vi, dakle, ponudite islam iz svojih srca, iz svojih dijela, iz svojih života, onda će se Nijemci, ne znam, Austrijanci, Švajcarci, Šveđani, Norvežani, onda će doći i sam sa sobom porazgovarati. A kad čovjek sa sobom govori, onda nema kome lagati. Onda je ipak iskren. Kazat će, da li je nama bolje gledati Bošnjake, muslimane, ovdje, pa primaš njenom sve naše švabe islam. Ili je bolje vratiti u Bosnu. Uvijek prave se družav kako hoće. I tu državu ne može niko onemogućiti. Mema mena nase en ju ominu iza izđa emul huda. Niko ljudima ne može spriječiti da vjeruju kada im dođe uputa i prihvate uputu. Illa en kalu. Osim ako budu srca slabašna, kolebljiva, ebate Allah bešar rasula. Da li je Allah poslao onaj poslanika, jeli, čovjeka kao poslanika? Ne može. I, dakle, to uradite.
I svakoj evropskoj državi je lakše bilo i draže gledati muslimane koji žive u islam u Bosni nego li tamo. Jer ne zaboravite da je kod kafira sve napredaju. Sve napredaju. A ne, kod nas muslimana, inša Allah, to neće i ne smije biti. Ela ja'lamu men halak? Pitaram. Pa zar, kaže, može se desiti da ne zna onaj koji zna, koji stvara. Va hum al-latif al-khabir. Allah je o svemu potpuno obavješten. Zatim kaže, abramu amran, fa inna mubrimun. Oni pletu zamke, a mi ćemo te zamke pokvariti. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwa'ahum. Zar oni misle da mi ne čujemo njihova došaptavanja i njihova preglase? Bala wa rusuluna ladayhim yaktubu. Subhanallah. Jadni Ebu Džehl nije znao. Džehl je opasno. Opasna bolest. Nije znao da su tu meleki sve zabilježili. Da su sve zabilježili. I naravno o tome obavijestili Allahog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I znate da je Kur'an i to tako lijepo dočarava kad kaže sad billa vaid yamkuru bika alladine kafaru li yuthbituke au yaktuluke au yukhrijuke wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Spomeni kada se ti kaže pripremili zamku oni koji ne veruju. Prvo je bilo kaže kako je predložio jedan li yuthbituke da te zatoči. Au jaktuluk, au juhriđuk, ili da te ubiju, ili da te prognaju, potjeraju. Vajam kuruna, vajam kurullah. Wallahu khairul makirin. Oni su to snovali. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je jednostavno te račune pomrsio. Sjećate li se jedan put kada su NATO kaže radimo vježbu, ne smije naš ništa iznenaditi. Ujutro Allah dao maglu. Koliko si jaki ko magla? Jednostavno, nije Allah Đelešanu poslao nikakvu vojsku na njih. Neko intervenisao malo. Wallahu khairul makirin, Allah Đelešanu to najbolje zna. I kada je ovaj jedan kazao, ja predlažem, kaže, da ga zatvorimo. Kućni pritvor. Prinudni boravak. Kaže, Iblis, koji je bio u liku Arapina, kaže, pa ahmače jedan. Ahmače jedan, kaže, pa zna, jel ti zna da bi odmah iz tog trenutka, kaže, ti konopci lanci popucali. Da bi ga Allah Đelešanu oslobodio. Drugi kaže, da ga, kaže, protjeramo, da bude daleko od nas. A Iblis veli, pa ahmače jedan, kako Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ima lijep moral, lijep riječnik. I kaže, kako osvaja svojom pojavom, kaže, pa svi oni u čijoj zemlji bude živio primit će islam. Svi će primiti islam. Pasite sad, Bošnjaci, živite islam. Budite tajna koju ne može osvojiti ni istok ni zapad. Onda kaže, ustaje Abu Džahl i veli, što se tiče mene, ja imam prijedlog da
sakupimo 40 najhrabrijih mladića iz svih plemena i da okupiramo kuću Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i da te 40 mladića čuvaju, dakle da im ne može ništa promaći. I kaže, kad on iziđe, mi ćemo svi kao jedan napasti, ubiti ga i podijeliti krvarinu među plemenima. Kaže da je Iblis Allah ga prokleo, čestito Ebu Džehla. Znači da je gori od Ebu Džehla. Da je gori Ebu Džehla od njega. Jer, znate, samo se boljem čestita, ali? Isto kao što je, kaže, a Hasan al-Basriju, Hasan al-Basri je pitao Hasan al-Basri Iblisa, kaže, kako, kaže, zavadiš ljude? Kaže, Iblis kaže, do sad sam ja njema bio učitelj, a sad je došlo vrijeme da ja učim o njih. I Allah Želešanu, naravno, je do sve evidentirao preko meleka i kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَمَكْرُوا مَكْرًا وَمَكْرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَقِبَةُ مَكْرِهِمْ إِنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ. Oni su, kaže, plekli zamke, a mi smo njima ometali te zamke. A oni nisu ni osjetili. Čitam, sve sastanak je prošao, sve se skovalo. Ko je osjetio od mušika? Niko. Fandur kejfe kjane akibati makrim. Pogledaj kakav je bio kraj, jeli, njihovi spetki. Anna demarnahum wa kavmahum ajma'in. Mi smo ih, kaže, porušili. I čitam njihov narod. Interesantno, što se tiče ovoga, ove varke, od ljudi je varka, a kad Allah Želešanu uzvraća na varku, onda je to jedna pustoš. Tada je Allaho Resul sallallahu alaihi ve sellem otišao Ali radijallahu anhu i veli, o Alija, večeras je moj narod odlučio mene da ubije. Kaže, Allah ti naređuje da spavaš večeras u mojoj postelji. O, Alija, Allah ti je povjerio jednu vrlo važnu ulogu. Da li je Alija radijallahu anhu otišao da pita svoje bližnje, svoju rodbinu? Nije. Zašto? Znate zbog čega? Zbog toga što je Alija radijallahu anhu davno to bio nadrastao, već 20 godina mladić. A kada je primio islam, ne znam, imao je neki 9-10 godina i kažu mu oni njegovi suparnici, pa je se li, kaže, pitao svoje roditelje. Kaže, što bi ih pitao? To bi pitao, kaže, svog babu. Kaže, jesam ga pitao, pa će doći na ovo svijet, će se roditi. Kaže, nisi. Pa šta baba ima sa mojim islamom? O, dječak od 9 godina, već tajna. Već tajn. I kaže Alija radijallahu anhu, bez konsultacije bilo s kim, nefsi leke el fida'u ja Rasulallah. Ja Rasulallah. Život svoj dajem za tebe. Život svoj dajem za tebe. Vidite, braćo i sestre, u posljednjih nekoliko godina ne pada se Resul sallallahu alaihi ve sellem bilo od istoka ili sa strane istoka ili sa strane zapada. Te ove, te one karikature. Karikature. Musliman, kako si odgovorio na te izazove?
Kako si odgovorio? Jesi li odgovorio demonstracijama? Nisi. Ima nešto bolje. Ima nešto bolje. Muslimanu, jesi li islamazirao svoju porodicu? I da jesi li kazao sine doborjela je do nakata? Ja, ejuha alladine, amenu, udhulu fi silmi kafatan, wa la tattabi'u khutuwati shaitan. O vjernici, svi u islam, kafatan. Onako kako su oni, maladolni, otišli do kraja u zabludu. Tako bi svi u islam. Kada smo već kod ova dvije reči, po teđvidu obje meddu lazim al kelami al musakal, onaj teški med, jel? Kako kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem, kada je sjedio sa ashabima radijallahu anhum, na jedan put se začio tu pad. Sahabi se iznenadili, pita Resul sallallahu alaihi ve sellem, šta je ovaj, šta mislite, šta se ovo desilo? Kaže, vallahu alam wa rasulah, Allah najbolje zna njegov poslanik. Kaže, ovo je pao kamen koji je prije 70 godina bačen u džahennem i evo sad je pao. U džahennem. Vabodli. Ja, ejuhalladine, amenu, dehulu fissil mi kafeden. وَلَا تَتَّبِيُوا خُطْوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Ne slijedite stope šeitana. Nije vaš spas ni na istoku ni na zapadu. Nego u okviru propisa islama, gospodara istoka i zapada. Znate šta je rekao, šta je poručio Alija radijallahu anhu svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam? Poručio mu je, ja Rasulallah, večeras ti kao hediju dajem, poklanjam samo jedan ajet implementiran u mom životu. Sad bila an nabiju avla bil mu'minina min anfusim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu vjerovjesnik je preči mu'minima od njih sva, od njih sami. Od njih sami. Od njih sami. Braćo draga. Da šta mislite da smo poslije svakog napada na Resula usvojili jedan sunnet njegov jedan sunnet? Ko bi to mogu zabraniti? Niko. Dakle, ti ako živiš u skladu sa Kur'anom i sa sunnetom Allahovog poslanika, postaješ tajna do koje ne može nikako dušman doći. I za kraj samo nešto, još nešto o Ali radijallahu anhu. Da dam do znanja da je svaki mu'min koji živi islam, da je on tajna za svog neprijatelja. Ne znam, ne mogu, jednostavno, pa na koncu, sjećate li se da je svojevremeno Aleksa Šantić jedan put vidio Eminu i napravio ono pjesmu. Samo me jednom pogledala mrko, ali nehaj je halčak što za njome crko. Kako će hajat kad ja hledin amen in nemel mušiku ne neđes? O vjernici,
Mušrici su nečisti. Nije rečeno neđis, jer ogromna razlika između neđasun i neđis. Neđasun je ono parcijalna nečistoća, a neđasun je čista nečistoća iz temelja. Kaže, obisi na Hendeku, muslimani su iskopali takav kanal koji nije mogao ni jedan konjanik premostiti. Ali, sticajem okolnosti, Amr ibn Wud. Kaže, imao je srce Ebu Džahla, ko kamen, strah i trepet čak za mušike. Majke, kada djeca ne bi htjela spavati, uzjegunila bi se. Samo bi kazala, dođe Amr ibn Wud. Gotovo! Uspavanka! I on kaže, onaj preskočio je taj kanal i veli, Muhammede, vi tvrdite da će vaši poginuli u džennet, a kaže naši u džehennem. Evo, kaže, ja želim danas da uđem u džehennem. Imate li, kaže, meni ravnog? Imate li meni ravnog? Istog trenutka, kaže, ustaje Alija radi Allaha. A Resul veli, Alija, pa ti si mlad još. A kaže Alija, ošhiduke billahi ja Rasulallah. Zaklinjem te Allahom. Zaklinjem te onim koji ti je najdraži. Pusti me. Allahu Resul sallallahu alaihi ve sellem dozvolja. Ali prethodno mu kaže Darija svoj sark, ponio sark Allah poslanika na svoje glavi i sablju. Bori se Alija sa sabljom, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaže, ljubi ga u čelo, Resul sallallahu alaihi ve sellem. Ljubi ga u čelo. Da doživiš tu čast da te Resul poljubi u čelo.